Od 8. decembra 2017. godine, kada je pokrenuta akcija za nabavku automobila organizaciji Slijepih za Bar i Ulcinj, podržalo je 49 donatora. Realizujemo i servis personalne asistencije za naše članove kako na terenu, tako i u našim prostorijama, i vaša donacija ovog automobila će olakšati rad personalnim asistentima na terenu, ali i omogućiti da naši članovi što više dolaze i druže se u ovom prostoru, ali i da ih uspijemo putem automobila prebaciti na bilo koji kulturni, sportski i muzičko-zabavni događaj. Na samom kraju želim da vam uputim riječi zahvalnosti u ime članova i članica organizacije za vašu iskrenu saradnju i finansijsku podršku koju ste nam pružili da riješimo i ovaj gorući problem nabavka automobila, i to će nam pomoći da sve naše aktivnosti unaprijedimo i da se još više naši članovi integrišu u društvenu zajednicu. Ključeve od automobila u ime Rotary kluba Bar, prepoznatog kao jednog od najaktivnijih humanitarnih klubova u Crnoj Gori, koji je u najvećem dijelu iznio i ovu akciju, uručio je predsjednik kluba za Rotarijansku 2017. godinu Željko Karanikić. I ovim putem pozivam sve one koji nisu uspjeli da učestvuju u ovoj akciji, da u idućoj akciji uzmu učešća. Želim da se auto služi još dugi niz godina i hiljade kilometara. U posljednjoj deceniji organizacija Slijepih za Bar i Ulcinj realizovala je niz značajnih aktivnosti, a od 2001. godine od opštine Bar dobila je i prostorije za rad u centru grada. Od tada traje kontinuirana podrška lokalne uprave koja će i u buduće biti nastavljena, obećao je predsjednik opštine dr. Zoran Srzentić. Udruženje je svojim aktivnostima do sada pokazalo da je od velike koristi svojim članovima, a i primjer i drugim organizacijama u našem gradu kako treba raditi. Opština Bar je i pomagala i uvijek će pomagati i udruženje i slično udruženje. Također želim da se zahvalim i da čestitam i donatorima na još jednoj uspješnoj akciji. Bar je pokazao i ovoga puta i građani Bara veliko srce i jednu senzitivnost za drugoga koji je u jednoj situaciji potrebe, tako da možemo danas biti ponosni i na još jednu humanitarnu akciju. Predsjednik organizacije Slijepih za Bar i Ulcinj, Veselin Joketić, uručio je zahvalnice svim donatorima.